Gornja Tuzla će narednih mjeseci po prvi put u svojoj historiji imati obdanište za djecu. Jedan dio zgrade Musafirhana predat je na korištenje javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje Naše dijete Tuzla. Ova odluka u mnogome bi olakšala svakodnevnicu mještana koji su do sada svoje mališane odvodili u obdaništa u donji dio Tuzle, pojašnjava gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Sredstva za ovaj projekat obezbijeđena su iz budžeta grada. Ciljevi našeg razvoja su ekonomski održiv razvoj, kvalitet života građana i uključenost građana. Ovdje imamo kao temu i kvalitet života građana i uključenost građana. Građani Gornje Tuzle, dakle, imaju dosta krupan problem. Ko živi i radi u Gornjoj Tuzli mora dijete odvesti u obdanište u Tuzlu, pa se vrati na posao. Pa onda opet, sad zamislite u vremenu špica jutarnjih i popodnevnih, kada se odlazi i dolazi na posao, to stvarno je problem i značajno je za građane Tuzle i za građane Gornje Tuzle da ovdje bude obdanište. Meni je to poseban izazov i to je izazov svima nama, savremenicima sada, a pogotovo građanima i Gornje Tuzle i Tuzle, što je ovo prvo obdanište otkad Gornja Tuzla postoji ukoliko neko nije zapisao, ali još nismo našli dokaz koji bi rekao da ovo nije prvo obdanište u Gornjoj Tuzli ikada. To je poseban izazov. I nadam se da će ovaj posao, a mi smo u sred posla, biti brzo završen. Bila je to dobra inicijativa vijećnika Mensura Alića, ali je to bila i snažna podrška i razumijevanje Islamske zajednice i Gornja Tuzla, jer je objekat u vlasništvu Islamske zajednice. Imamo volju građana, sve pretpostavke da napravimo ovaj veliki korak kad je u pitanju zaštita djece i poboljšanje kvaliteta života i djeci i roditeljima iz Gornje Tuzle. Radi se o 11. po redu vrtiću u okviru javne ustanove Naše dijete Tuzla. Već ranije su raspisani svi tenderi koji su neophodni da bi se opremio prostor u kojem će djeca boraviti, a tiču se namještaja, igračaka, prilagođavanja objekata mališanima i slično, pojašnjava Sanja Karić, direktorica gradskog obdaništa. Na početku je planirano formirati jednu odgojnu grupu od 30 mališana predškolsko-školskog uzrasta. Radovi su, dakle, raspisani su tenderi za radove i sve je u toku. Mi očekujemo da će otvaranje uskoro i očekujemo da će to sve proći, nadam se, u redu. Nadalje, mi smo uputili pravne procedure u pogon, a tiču se konkretno upisa u sudski registar naše nove poslovne jedinice, kao i obrazovanja komisije od strane Ministarstva obrazovanja i nauke koji bi trebali izaći na teren i izdati rješenje o odobrenju rada naše nove poslovne jedinice. I ako bismo krenuli sa jednom odgojnom grupom, a koja bi bila predškolsko-školskog uzrasta po pedagoškom standardu, ona maksimalno broji do 32 djece. Inicijativu za otvaranje obdaništa u Gornjoj Tuzli pokrenuo je Mensur Alić, vijećnik u Gradskom vijeću Tuzla. Mi, kad smo izgradili ovaj objekat, njegova gradnja je trebala negdje oko 4 godine. U samoj gradnji, naravno, bilo je dosta donatora, dosta ljudi koji su pomogli da se ovaj objekat napravi. Tu je i gradska uprava učestvovala sa svojim sredstvima iz budžeta. Tako da, kad smo završili objekat, onda sam ja gradonačelniku predložio da bi ovaj objekat iskoristili u dijelu jednom bar za nešto što je potrebno Gornjoj Tuzli, a to je posebno jedna potreba za dječje obdanište. Ja sam predložio tu inicijativu, on se oduševio s time i rekao da, idemo u taj projekat. I krenuli smo u taj projekat, evo taj projekat je pri kraju, završavamo. Htjeli smo danas da zvanično kažemo da su ugovori potpisani između Medresa Islamske zajednice Gornja Tuzla i obdanište Naše dijete. Tako da više nema nikakvih smetnji. Znate da su već tenderi su raspisani, čeka se namještaj i ostalo sve. Projekat glavno ide 100%. Htjeli smo danas da i pokažemo nekima koji su smatrali, koji su počeli priču širiti da nema od ovog projekta ništa. Danas se ovo potvrđujemo da je 100% projekat
naše dijete i obdaništvo u Gornjoj Tuzli će biti otvoreno u nekom razumnom vremenu, zavisi sve od nabavke namještaja i svi ostali prateći stvari koje su potrebne za rad jednog obdaništva. I naravno, ovim putem želim da se zahvalim gradonačelniku i direktorici koji su dali sve od sebe da ovaj projekat uspije i da što se prije realizuje. Mislim da dugo nije ovako na jedan brz način realizovan jedan ovako dobar projekat kad je u pitanju grad Tuzla i naravno Gornja Tuzla. Prema riječima Zijada Lugavića, pomoćnika gradonačelnika za službu za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu, opredjeljenje grada je da radi na ravnomjernom razvoju svih mjesnih zajednica u gradu. Nama je veoma drago što na ovaj način možemo pomoći stvaranju što boljeg ambijenta za život kako građana grada, odnosno mjesne zajednice Gornja Tuzla, tako i naših najmlađih, da i oni imaju još kvalitetniji život, da i oni imaju još bolje uslove za boravak u onom periodu kada nisu u školi, odnosno kada su im roditelji na poslu i spriječeni su da ih čuvaju. Iz javne ustanove Naše dijete Tuzla pozivaju roditelje da ih kontaktiraju već sada kako bi predali svoje zahtjeve za upis djece u novu predškolsku ustanovu u Gornjoj Tuzli.